Dobar dan, uvaženi gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Rusija će učiniti sve da doprinese rasvjetljavanju takozvanog državnog udara u Crnoj Gori, rekao je, kako je saopšteno iz Demokratskog fronta, Sergej Glazev, savjetnik predsjednika Rusije Vladimira Putina. Glazev je u Moskvi razgovarao sa čelnicima fronta Andrijom Mandićem i Milanom Kneževićem. On je, kako se navodi u saopštenju, iskazao zabrinutost zbog progona i terora kojim su izloženi lideri Glazev je još jednom negirao bilo kakvu umješanost Rusije u dešavanjima od 16. oktobra. Opozicija razmatra mnoge opcije van institucionalnog djelovanja u narednom periodu, a jedna od njih je i priprema za formiranje parlamenta u Sjenci, saopštio je funkcioner građanskog pokreta URA Miloš Konatar. Iako opozicija bojkotuje Skupštinu Crne Gore, ne možemo zažmuriti na velike probleme u kojima se država i društvo nalaze. Funkcioner građanskog pokreta URA napominje da je trenutna Skupština Crne Gore proizvod koruptivnih izbora i rezultat izborne krađe, što je čini nelegitimnom. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Kyle Scott izjavio je da se na Balkanu vide koraci miješanja Rusije u politiku i kao primjer naveo Crnu Goru gdje Rusija, kako je rekao, pokušava da destabilizuje zemlju jer ne podržava njenu politiku. Prema njegovim riječima, Rusija je proširenje NATO definisala kao prijetnju Rusiji, a riječ je zapravo o reakciji zemalja u susjedstvu Rusije koje u NATO utraže sigurnost i bezbjednost jer Rus i udoživljavaju kao agresivnu i nametljivu. Crnogorsko ministarstvo odbrane saopštilo je da će dobrovojno služenje vojnog roka biti ponovo uvedeno u Crnoj Gori 2019. godine. Obuka će trajati tri mjeseca, a zainteresovanost mladih jedan je od glavnih razloga vraćanja te građanske obaveze, istakli su u ministarstvo odbrane. Ova novina biće uvedena 13 godina nakon što je Vojska Crne Gore ukinula obavezu služenja vojnog roka. Povodom 3. decembra, Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, zaštitnik ljudskih prava i sloboda Crne Gore ukazuje da se ta kategorija stanovništva još uvijek nalazi na marginama društva, iako su javnosti stvara utisak da se njihovi problemi rešavaju, naročito u posljednje vrijeme. U nastavku pogledajte društveno-ekonomske teme iz Crne Gore. Otvaranje ponuda na tender za nabavku potrošnog medicinskog materijala i hemikalija u vrijednosti od 1.646.130 evra odgođen je zbog žalbe firme PDG, piše pobjeda. Informaciju da je tender odgođen potvrdili su iz apotekarske ustanove Montefarm, ali nisu htjeli da odgovore i koje je preduzeće i iz kojih razloga podnijelo žalbu na tendersku dokumentaciju. Koliko će se kasniti sa ovim tenderom, čije je otvaranje bilo planirano za 9. decembar, iz Montefarma kažu da zavisi od odluke Komisije za kontrolu postupaka. Jutro si je u Barsku luku posljednji put uplovio Sveti Stefan 2. U prijevremenu penziju ide jer mu je otkazana klasa koja je važila do decembra 2018. Klasifikacijono društvo Biro Veritas naime nije produžilo licencu ovom 43 godine starom Feribotu zbog neadekvatnog remonta. Da je sa odlaskom u penziju sačekao do 15. januara, Sveti Stefan 2 imao bi posljednju plovitbu tačno 20 godina nakon što je u staro gvožđe odvežan njegov njegov prethodnik i imenjak legendarni svetac. Kompanija Barska plovidba neće dozvoliti ukidanje jedine redovne pomorske linije Crne Gore sa Evropom, koju je decenijama održavala prvo feribotom Sveti Stefan, a potom njegovom zamjenom plovilom Sveti Stefan 2. Planiramo kupovinu drugog broda, čime ćemo ponovo uredoviti liniju Bar, Bar i Bar, kazao je izvršni direktor Barske plovidbe Milo Paunović. Fonda rada isplatio je otpremnine bivšim radnicima koji su do 2008. ostali bez posla zbog stečaja tehnoekonomskih viškova i restrukturiranja preduzeća, izjavio je Kemal Đečević. Đečević je kazao da će od ponedjeljka početi, a za desetak dana i završiti isplata rješenja odobrenih u 2015. godini, dok će se naredne godine isplatiti rješenja iz 2016. U toku su radovi na izgradnji 1300 metara novog vodovoda u mjesnoj zajednici Buče koji je bio oštećen uslijed poplava koje su zadesile Berane u novembru. Iz Beranskog vodovoda i kanalizacije saopštili su da će nakon završetka radova nova mreža biti obezbjeđena od elementarnih nepogoda. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da bi predsjednički izbori mogli da budu održani 9. aprila i dodao da je o svojoj ponovnoj kandidaturi razgovarao sa premijerom Aleksandrom Vučićem. Ipak Nikolić nije precizirao kakav je bio ishod razgovora sa premijerom. Jesmo. I? Razgovarali smo. Pa bit ćete na vreme obaveštene. Nikolić je istakao da izbori moraju da se završe mjesec dana prije isteka njegovog mandata. To je 30. april ili recimo 1. maj, da bi se završili ta nedelja 23. aprila, prva, prvi krug bi bio 9. a predsjednik Narodne skupštine 60 dana, od 30. do 60 dana može da predi za kampanju. Ja mislim da bi izbori mogli da budu raspisani krajem februara, početkom marta. Na pitanje novinara da li će na proljeće biti parlamentarni izbori, i predsjednik Srbije kazao je da u okolnostima tranzicije i krupnih odluka bolje češće provjeravati volju građana. Razgraničenje između sjevernog i južnog dijela Kosovske Mitrovice još uvijek nije precizno definisano, zbog čega je zabrinuto 70 srpskih domaćinstava u selu Suvi Do, jer bi njihove kuće, kako su kazali, katastarski mogli da pripadnu opštini Južna Mitrovica. Za gradonačelnika Južne Mitrovice, Agima Bakhtirija, pitanje katastarskog razgraničenja Mitrovice je završena stvar, koja je riješena aktisarijevim planom o kojem se ne može diskutovati, a prema kojem kuće Srba iz Suvog Dola katastarski pripedaju opštini kojom on rukovodi. Predstavnik Srba iz Suvog Dola, gdje živi oko 70 srpskih porodica, Mićo Kragović, izjavio je da se nadaju da to nije konačno rješenje. Neko je sebi dao za pravo. Povukao je neku krivulju, tu iznad naših kuća. Tako da severno delno Mitrovice po tom navodnom aktisarijevom planu ni jedna kuća, niti albanska, niti srpska ne pripadaju severu. Sve su, znači, kuće na jugu. Na severu pripadaju, ostaju naše obradive površine tamo do Korilja. Mislim da, kažem još jednom, ako hoće neko, Jer ako mu je namjera da ovdje ostane etnički čista sredina, da Srbija sklani sa ovog prostora, to onda može slobodno da, da, da sprovedu u delo i garantujem da za, za 5, 6 ili 10 godina Srba ovdje neće da bude. Zbog ovakve katastarske podjele između dvije opštine u Kosovskoj Mitrovici, Srbi u Suvom dolu imaju kuće koje pripadaju opštini u južnom dijelu grada, a i manja opštini Sjeverna Mitrovica. Šefica administracije u opštini Sjeverna Mitrovica, Adriana Hođić, kaže da se u ovoj opštini ne slažu sa odlukom da suvi dopripadne opštini Južna Mitrovica. To je jedna odluka sa kojom se lokalno rukovodstvo sa severa ne slaže i ja verujem da će se o tome a, ponovo diskutovati a, u Briselu, zato što zvanična kancelarija Evropske unije je jasna po pitanju razgraničenja opštine Južna i Severna Mitrovica. Za njih je to pitanje završeno u smislu da a, čitavi naseljeni deo suvog dola, kako gornjeg, tako donjeg, pripada a, opštini Južna Mitrovica. Jedan od srpskih ministara u kosovskoj vladi, Ljubomir Marić, izjavio je da je razgraničenje i pitanje suvog dola bila tema briselskih pregovora i da očekuje da se i dogovor u vezi tačke koje se odnosi na slobodu kretanja i mosta na Ibru sprovede. U tom dijelu nema za nekih značajnih pomaka. Ono što sa pouzdanjem možemo da kažemo da napor gradonačelnika i Južne i Sjeverne Mitrovice je maksimalan, međutim svakako smatramo da međunarodna zajednica treba u tom dijelu da se uključi kako bi se ovaj dio sporazuma koji je postignut augusta 2015. godine isprovede. Iz Kancelarije Evropske unije u Prištini rečeno je da Evropska unija vjeruje da je administrativna linija između Južne i Sjeverne Mitrovice jasno određena u zakonodavstvu Kosova i da postiču gradonačelnike na potpisivanje memoranduma o razumijevanju koji bi ojačao međuopštinsku saradnju. Krajnji rok za rešavanje pitanja razgraničenja Sjeverne i Južne Mitrovice bio je 14. oktobra, a memorandum o razumijevanju između gradonačelnika još nije potpisan. We'll be right <laughs> back. Kosovska vlada je saopštila da je poslije trodnevnih pregovora u Briselu, koji se vode u okviru tehničkog dijaloga Beograde i Prištine, potvrđena obaveza davanja telefonskog pozivnog broja Kosovu. Zaminik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Dušan Kozarev izjavio je da glavni pregovarač Prištine, Edita Tahiri, ponovo obmanjuje javnost iznošenjem neistina o detaljima dogovora o telekomunikacijama, izmišljajući da će samoproglašeno Kosovo dobiti međunarodni pozivni broj. Na sajtu vlade u Prištini navedeno je da je ovaj proces uspješno okončan uz posredovanje Evropske unije i da je potvrđeno da će u okviru sporazuma o telekomunikacijama Međunarodna unija za telekomunikacije 15. decembra prenijeti Kosovu pozivni broj plus 383. Navodi se da je ministarka za dijalog Edita Tahiri, koja je predvodila kosovsku delegaciju, rekla da će prvi put u istoriji Kosovo imati svoj nacionalni pozivni broj. U saopštenju stoji da je Kosovo vlasnik telefonskog pozivnog broja plus 383 i da će Kosovo imati sva prava za upravljanje svojim pozivnim brojem kao sve druge države, te i da će postojeći pozivni brojevi plus 381, plus 377, plus 386 biti ugašeni. Navodi se da je Tahiri naglasila da će biti ugašeni svi ilegalni operateri mobilne i fiksne telefonije Srbije na Kosovu. Tahirjeva je kako se navodi još jednom ponovila da će svi pozivi sa Kosova prema Srbiji i obratno biti međunarodni. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je da je bez zatvaranja kancelarije visokog predstavnika i odlaska stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nemoguće dobiti status kandidata i početi pregovore za punopravno članstvo u Europskoj uniji. Ivanić je rekao da ova pitanja moraju da se riješe prije nego što se pošalju odgovori na upitnik koji će 9. decembra u Bosni i Hercegovini donijeti komesar Europske unije za proširenje Johannes Hahn. Iz ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini saopšteno je banjalučkim medijima da međunarodna zajednica nema konsenzus oko procjene situacije u Bosni i Hercegovini u vezi sa završetkom rada Kancelarije visokog predstavnika. avion brazilskog ratnog vazduhoplovstva sa tijelima brazilskih futbalera koji su poginuli u padu aviona u utorak u Kolumbiji stigli su danas u Čapeko, grad u Južnom Brazilu. Pokužaj opozicijonih snaga da formiraju takozvanu jedinstvenu vojsku Alepa u Siriji predstavlja rebrendiranje Nusra fronta, izjavio je ministar spojnih poslova Rusije Sergej Lavrov. U nastavku pogledajte informacije iz svijeta. Austrijanci iz jutra biraju novog predsjednika u trećem pokušaju, čime se završava i 11-mjesečna predizborna kampanja koja je dovela do podjele u austrijskom društvu. Predizborna kampanja dva kandidata, kandidata Slobodarske partije Norberta Hofera i Aleksandera van der Belena, bila je polarizujuća. Duel između Hogera i van der Belena otvorio je razdore i podijelio zemlju, a razdor ide čak i kroz porodice Referendum o ustavnim promjenama u Italiji održava se s jutra, a nakon što su Britanci glasali za izlazak iz Evropske Unije i Amerikanci izabrali Trumpa za predsjednika, taj referendum doživljava se kao sudbinski. Cilj referenduma je smanjenje ovlašćenja i veličine Senata, donjeg doma italijanskog parlamenta, a prema ocinama analitičara, predsjednik vlade bi bila data mnogo veća ovlašćenja. Italijanski premijer Matteo Renzi pozvao je Italijane da podrže ključni referendum o ustavnim promjenama poručivši da bi Italija mogla da postane najsnažnija evropska zemlja ukoliko ishod glasanja bude pozitivan Sirijska observatorija za ljudska prava saopštila je da je sirijska vlada povratila kontrolu nad oblasti Tarik al-Bab, čime je preuzela 60% istočnog Alepa koji drže pobunjenici. Kako prenosi AFP, sirijske vladine oružene snage tokom noći su preuzele kontrolu nad oblasti Tarik al-Bab. Sirijski pobunjenici imaju kontrolu nad istočnim Alepom od 2012. godine. Šef diplomatije Evropske unije Federica Mogherini smatra da prelazak dijelova Alepa iz ruku pobunjenika u ruke vladinih snaga neće okončati rat u Siriji. Uvjerena sam da pad Alepa neće okončati rat, rekla je Federica Mogherini na panelu u okviru konferencije pod okriljem Ujedinjenih nacija. Španska obalska straža spasila je 72 migranta koji su pokušali da u tri mala čamca pređu Sredozemno more. Spasilački brodovi izvukli su 10 migranata kod Gibraltara, dok je u drugoj operaciji iz vode izvučeno 53 migranata, a u trećoj devet prenosi Associated Press. Vrijeme u Crnoj Gori sjutra jutra pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost. Ujutro na sjeveru moguća magla ili niska oblačnost. Vjetar uglavnom sjevernih smjerova povremeno umjeren u noćnim i jutarnjim satima na jugoistoku Poječan. Jutarnja temperatura vazduha od minus 8 do 6, najviša dnevna od 4 do 17 stepeni. U Podgorici pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost. Vjetar povremeno umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura Vazduha oko 1, najviše od dnevna do 15 stepeni. Uvaženi gledalci, bilo su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnje.